Pet državljana Crne Gore i jedna Novopazarka povrijeđeni su jutros oko 4:30 u prevrtanju minibusa kojim su putovali autoputem Trakije koji spaja Sofiju i Burgas. Svi su primljeni u Univerzitetsku bolnicu u Plovdivu i van životne su opasnosti. Troje imaju povrede grudnog koša, a ostali glave. Svi su se konsultovali sa hirurgom i različitim specijalistima zavisno od prirode njihovih povreda. Dvoje je hospitalizovano i kod njih je došlo do hirurške intervencije, ali su u dobrom stanju i van životne opasnosti. Četvoro je nakon pregleda pušteno iz bolnice jer nije bilo potrebe za hospitalizacijom. Povrijeđeni su, kako je saopšteno, iz bugarske bolnice, iz Berana, Podgorice, Bijelog Polja i Novog Pazara. Na pregledu su bili Dragana i Ivica Prašćević iz Berana, Duška Stepanović i Mazo Malagić iz Podgorice, Refik Hadžibulić iz Bijelog Polja i Mine Rebronja iz Novog Pazara. U Beranama, u domu Prašćevića, nevjerice. Kako bi mogao da se posjeća? Očekujemo da dođe, da budu tu danas oni, javlja se iz bolnice u 7 sati. Prašćevići su hospitalizovani, ostali su otpušteni jer nema potrebe za njihovim bolničkim liječenjem. Dragana Prašćević, 34 godine iz Berana, ima povredu abdomena, ranu na lijevom koljenu, povredu glave i krajnika. Ivica Prašćević, 36 godina iz Berana, ima povredu grudnog koša i ranu na lijevoj ruci. Očistili su i rane, šta ja znam, to su ušili za i kaže da će biti dobro, očistili, a za snahu mi nisu rekli. Ne reče mi ništa jer valjda ona na toj estetskoj hirurgiji pa onda taj pristup nije slobodan, što ja znam. Svi povrijeđeni stari su od 34 do 40 godina. Iz Istanbula vraćali su se u Crnu Goru. Do nesreće je došlo kada je minibus Mercedes udario o srednju ogradu autoputa i prevrnuo se. Bugarski MUP obavijestio je crnogorsku diplomatiju da je 35-godišnji vozač Lijanić Nebojša, rođen u Podgorici, upravljajući minibus Mercedes, zaspao za volanom, prešao u suprotnu kolovoznu traku i prevrnuo se. Osjetio samo da se kombi, kaže, ljulja, i on kako onako bunom stao vidio, da šetaju po asfaltu. I on samo vika ovom vozaču, drži taj upravljač. Posle toga je došlo prevrtanje i tako. Vozilo je vlasništvo firme Saab Trade iz Podgorice.